Učesnik reality elita 8, Marko Zec, kažen je zbog toga što je prekršio nekoliko pravila, a jedno od njih je svakako agresija koja se na imanju nikako ne toleriše. Naime, takmičari su upoznati sa pravilima ponašanja u prostoru u kom borave, a kršenje istih strogo se sankcioniše. Svako pravilo isto je za sve, te je jasno da istupak bilo kog tipa i kršenje ide na štetu takmičara koji je prekršio isto.